Američki novinar Steve Cole u jednoj od svojih knjiga govori o tome kako je kompanija ExxonMobil sposobna da određuje spoljnu politiku SAD-a kao i sudbinu čitave nacije. Neko bi mogao reći da zvuči pomalo kao preterivanje da jedna naftna kompanija, koliko god ona bila moćna, može biti sposobna za tako nešto. Taj neko ne bi bio u pravu, posebno što je Exxon, a vidjet će se to dalje u tekstu, moćniji nego što se misli. No krenimo redom. Za one manje upućene da prvo razjasnimo šta je ExxonMobil. Reč je o američkoj multinacionalnoj naftnoj i gasnoj kompaniji i direktnom nasledniku Rockefellerove Standard Oil kompanije. Kompanija je formirana 30. novembra 1999. godine spajanjem Exxon i Mobil kompanije. U 2017. ExxonMobil je bio 10. najprofitabilnija kompanija sveta, a po rezervama gasa i nafte se nalazi među prvih 14 u svetu. Ova moćna naftna kompanija neretko je optuživana da ima velikog uticaja na državnu politiku Amerike. Kako to rade? Novcem, velikim novcem. Te godine, kada je George Bush izabran prvi put za predsjednika SAD-a, više od 75% novca koji je naftna i gasna industrija potrošila na političke kandidate otišlo je republikancima. Što se tiče ExxonMobila, više od 95% onoga što su dali kao podrška političkim kampanjama, a dali su $700,000, otišlo je republikancima. Kada se sve sabere, Bush je ukupno dobio $1.5 milijuna od naftne industrije za svoju predsjedničku kampanju 2000. godine. U to vrijeme ovo je bila najveća donacija od strane naftne industrije samo jednom političkom kandidatu. I tako je 20. januara 2001. George Bush inaugurisan kao predsjednik Sjedinjenih Država plivajući na novcu od nafte. Ali nisu samo republikanci u dobrim odnosima sa ExxonMobilom. Veze između Hillary Clinton i ove naftne kompanije su također bile predmet američke i svjetske štampe. Clintonova se dugo borila da zadobije povjerenje grupa i aktivista koji pozivaju na veće akcije vlade u vezi sa klimatskim promjenama. A to je dijelom i zbog toga što je ranije prihvatala koje su donirali lobisti naftnih kompanija. Ono što je posebno zanimljivo je da je fondacija Clinton uzimala ogromne svote novca od naftnih kompanija, uključujući i ExxonMobil. Da, Clintonova jeste bila jedan od senatora koji su podržali istragu protiv ExxonMobila, ali to nije bilo dovoljno da se sakriju činjenice koje govore u prilog da njena porodična fondacija uopšte nije bila gadljiva na novac koji je stizao iz Exxona. Naime, ova naftna kompanija je dala fondaciji Clinton između $1 million i $5 million prema javno dostupnim podacima fondacije. Mislim da je fondacija kompromitovana u svom klimatskom radu ako se uzme u obzir koliko je novca uzela od Exxona i drugih naftnih kompanija, izjavila je svojevremeno Catherine Thomason, šefica lekara za društvenu odgovornost. Ali novac nije dobila samo fondacija. Tokom kampanje 2016. Clintonova je uzela novac od najmanje 7 lobista koji rade za ExxonMobil. Kampanja Clintonova je ukupno od naftne industrije dobila $6.9 million. Inače, zanimljiv je trenutak kada se Clintonova odlučuje da se pridruži napadima na ExxonMobil. To se naime desilo, kakva slučajnost, baš u momentu kada ova naftna kompanija odlučuje da prestane sa sponzorstvom fondacije Clinton.